Od 1. oktobra stanovi Zvorničana greje Zvornik stan. Iz preduzeća poručuju da nema straha od prestanka isporuke energije. Ranijih godina Zvorničani su često imali hladne radijatore, jer Zvornik stan nije redovno isporučivao toplotnu energiju. Sada je situacija drugačija. Već neko vrijeme grejne sezone protiču bez prekida u isporuci toplotne energije. Mi nemamo nekih primjedbi na našu isporuku toplotne energije. Također nemamo primjedbi ni na isporuku gasa i prirodnog gasa za domaćinstva i za pravna lica koji koriste gas kao energetsko gorivo. Tu isto pristaje jedan kontinuitet. Ono na što se građani znaju žaliti je to što grijanje plaćaju 6 umjesto 12 mjeseci kao u nekim drugim gradovima. Iza Zvornik stana kažu ne zavisi od njih. Ukoliko bi cijena mogla da se isplaćuje 12 mjeseci, ona bi bila, znači, umjesto 2,7, 1,35 kajmova po kvadratu, što bi opet bolje zvučalo, a u suštini to je isto. Naravno, lakše bi bilo korisnicima, ali mi zaista ne možemo i nismo u mogućnosti, jer imamo glavni dobavljači, znači gas i električna energija su firme koje nama traže da plaćamo svaki mjesec dana. A u Zvornik stanu muku muče sa naplatom duga od korisnika. Trenutno se skupilo 2 miliona maraka potraživanja koje moraju naplatiti. Zbog ovog duga i Zvornik stan jedva izmiruje svoje obaveze prema dobavljačima, ali i radnicima. Zato apeluju na korisnike da izmire svoje obaveze što prije kako bi se izbjegao zastoj u isporuci toplotne energije, ali i tužbe.